Bar 7 izraelskih vojnih aviona posjetilo je Srbiju posljednjih mjeseci. Ovo pokazuje zajedničko istraživanje srpskih i izraelskih medija, koje neću imenovati. Samo 6 letova u februaru i maju poklapa se sa izvozom srpskog naoružanja vrednog 15,7 miliona evra u zemlju koja se sumnjiči za ratne zločine i kršenje međunarodnog humanitarnog prava u Gazi. Bio je to 5. februar ove godine 2024. 14 časova i 19 minuta. Redak događaj na aerodromu Nikola Tesla i poslastica za domaće ljubitelje vazduhoplovstva. Imao sam zadovoljstvo da snimim ovu veličanstvenu klasičnu pticu danas na beogradskom aerodromu, napisao jedan od ljubitelja avijacije. Retka ptica koju je pomenuo bio je Boeing 707-300, izraelski vojni avion serijskog broja 272, koji između ostalog služi kao transportni avion. Dok je Boeing odmarao na beogradskom aerodromu, šef agencije Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbjeglicama, Filipe Lazarini, objavio je na svom Twitter nalogu da je oko 100.000 ljudi ubijeno, ranjeno ili nestalo tokom sukoba u Gazi, dok je 80% stanovništva raseljeno, većina po nekoliko puta. Nekoliko časova kasnije, tačno u 18:04, izraelski vojni Boeing poleteo je u nebo obojeno ružičastom bojom zalazećeg sunca. I prijatelji, malo je verovatno da je bio prazan. Njegovo odredište bila je izraelska vazduhoplovna vojna baza Nevatim, smeštena nedaleko od grada Berševe u jugoistočnom delu Izraela, pokazuju podaci sa sajtova koji prate avionske letove. Idemo dalje. Upravo je u februaru 2024. godine vodeće državno preduzeće za izvoz naoružanja Jugoimport SDPR izvezlo robu vrednu 510.000 evra u Izrael, pokazuju carinski podaci koje skuplja poslovni portal, a kojim je BIRN imao pristup. Prema zajedničkim istraživanjima, let od 5. februara ove godine bio je jedan od bar 6 koji se podudaraju sa izvozom srpskog naoružanja u Izrael od oktobra i napada Hamasa nakon kog je izraelska vojska započela invaziju na Gazu. Tačno 18. marta, nešto manje od mjesec dana od apela eksperata za ljudska prava UN-a protiv prodaje oružja Izraelu, 2 izraelska vojna aviona sletela su na beogradski aerodrom. Njihov dolazak se poklapa sa izvozom SDPR-a u Izrael u vrijednosti od 14 miliona evra. Još skorije, 26. maja, uprkos apelu eksperata UN-a da se oružje ne dostavlja Izraelu, čak 3 izraelska vojna aviona sletela su Beograd jedan za drugim, da bi se istoga dana vratila u izraelsku vazduhoplovnu vojnu bazu Nevatim. Njihov dolazak se poklapa sa izvozom SDPR-a u Izrael u maju u vrijednosti od 1.170.000 evra. Dakle, ukupno od oktobra 2023. godine pa do danas identifikovalo se 7 izraelskih vojnih letova iz Srbije u Izrael, dok je u istom pravcu zabeležen i jedan let privatnog avioprevoznika poznatog po prevozu opasnog tereta, među kojima je i naoružanje. Od napada Hamasa 7. oktobra do danas, izraelska vojska ubila je preko 40.000 Palestinaca, a među stradalima je veliki broj žena i dece. Spoljno-politički komentator Boško Jakšić kaže da je režimu Aleksandra Vučića, pored novca, motiv za izvoz oružja Izraelu i održavanje dobrih odnosa sa Zapadom, slično kao što radi sa srpskim naoružanjem koje završava u Ukrajini. On, međutim, naglašava da izvoz oružja u Izrael u ovom trenutku Srbiju može da učini i saučesnikom u masovnom ubijanju Palestinaca. Povećavati izvoz naoružanja ili municije u Izrael u ovom trenutku ne ide na ponos zemlji koja to radi. U momentu dok se Izrael tuži za genocid pred Međunarodnim sudom,
Saučestvovanje u masovnim ubistvima Palestinaca ne ide na čast nikome. Ovo kaže Jakšić. Idemo dalje. Odnosi Srbije i Izraela. Ne samo reči, pa Boga mi već i dela. Dakle, bio je to 26. februar, tri nedelje nakon što je prvi izraelski transportni avion sletio u Beograd. Predsjednik naše zemlje Aleksandar Vučić i premijer Izraela Benjamin Netanjahu razgovarali su telefonom. Vučić je na sve društvene mreže objavio da su vodili dobar razgovor o daljem unapređenju bilateralnih odnosa. Izraelski premijer bio je mnogo entuzijastičniji, nazivajući Vučića iskrenim prijateljem. Upravo sam imao plodonosan razgovor sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Aleksandar je iskreni prijatelj Izraela. Ja sam izrazio zahvalnost za nepokolebljivu podršku kako na rečima, tako i na delima. Ovo je napisao Netanjahu na X-u, nekadašnjem Twitteru. Podsjetim, bio je to 143. dan napada Izraela na Gazu. Tri nedelje kasnije, 18. marta, dva izraelska vojna aviona sletela su na beogradski aerodrom Nikola Tesla, jedan za drugim. Prvo je sletio povratnik iz februara, Boeing 707-300, serijskog broja 272, kako sam rekao na početku. Sletio je u 16 časova i 37 minuta, a napustio Srbiju u 20 časova i 4 minuta. Samo 42 minuta kasnije pojavio se izraelski transportni avion Lockheed C-130J, serijskog broja 662. Na pisti je proveo nešto više od 2 sata. Oba aviona vratila su se u vazduhoplovnu vojnu bazu Nevatim u jugoistočnom Izraelu. Ovi letovi poklapaju se sa podacima o izvozu naoružanja u Izrael istog mjeseca, po kome je Jugoimport SDPR u ovu zemlju izvezao robu vrednu više od 14 miliona evra. Ovo je inače bila najveća pošiljka u Izrael godinama unazad, a o njoj su prethodno pisali i Birn i Nova ekonomija. Međutim, to nije posljednje što smo vidjeli od izraelskih vojnih aviona ove godine. Čak tri su sletela na aerodrom Nikola Tesla 26. maja, nedavno. Između 10 i 11 časova, treći put ove godine pojavio se Boeing 707-300. Napustio je Beograd u 14 časova i 10 minuta. Odmah za njim pojavilo se dva Lockheed A, C-130 i C-130J, od kojih je jedan dolazio u martu. U 18 časova i 56 minuta posljednji je napustio Beograd, zaputivši se ka vazduhovnoj bazi opet Nevatim. Upravo u maju Jugoimport SDPR je izvezao robu vrednu 1.170.000 evra u Izrael. Dakle, ukupno Srbija je u Izrael izvela naoružanje vrijedno 16,3 miliona evra od oktobra 2023. godine. Pored pošiljki u februaru, martu, aprilu, maju, Srbija je baš u oktobru 23. izvezla oružje vrijedno 540.120 evra. Nismo uspjeli da identifikujemo način dostave te pošiljke. Ministarstvo za unutrašnju spoljnu trgovinu u martu ove godine odbilo je da dostavi podatke o izvozu oružja u Izrael, navodeći da su te informacije pod znakom strogo povjerljivo. Od tada se situacija drastično pogoršala. Glavni tužilac Međunarodnog suda pravde u Hagu 20. maja je odobrio nalog za hapšenje izraelskog premijera Netanjahua i ministra odbrane Joava Galanta zbog optužbi za ratne zločine i zločine protiv čovečnosti. Nalog za hapšenje podnijeti protiv tri lidera Hamasa za zločine ubistva, uzimanje taoca, seksualnih napada i mučenja. Hamas je u napadu na Izrael 7. oktobra prema statistici ubio 1175 osoba, a uzeo 252 taoca. Poziv eksperata UN-a u aprilu da se zaustavi dostava oružja Izraelu, kao i odluka tužioca Međunarodnog krivičnog suda da se naloži hapšenje premijera i ministra odbrane Izraela zbog navodnih ratnih zločina, nije spriječilo srpske vlasti da nastave izvoz oružja u Izrael, o čemu svedoči milionska pošiljka u maju. A šta naša zemlja može da ponudi Izraelu?
Izrael dobija ogromnu vojnu pomoć od svog najvećeg saveznika, to znamo, SAD-a, a od oktobra prošle godine ta pomoć se značajno povećala. Stotine vojnih aviona, ali i iznajmljenih Boeinga 747, donosile su naoružanje i vazduhoplovnu bazu Nevatim kod Berševe. Deo naoružanja dostavljen je brodovima tokom sukoba sa Iranom i Hezbolahom u Libanu. U jednom trenutku zalihe su opadale, a izraelska vojska je čak počela da koristi artiljerijsku municiju proizvedenu 1953. godine, na kojoj je navedeno da je za svrhu vežbi, objavio je Haaretz. Prema američkim vojnim uputstvima, takvo oružje ima rok trajanja od maksimum 40 godina, a izraelski vojnici žalili su se da je ono u očajnom stanju. Zbog svega toga uvoz iz Srbije nije iznenađujući, zar ne? Vojni stručnjak Vlada Radulović kaže da je Izraelu potrebno različito naoružanje zbog višemesečnih operacija, odvođenih i nevođenih ubojnih sredstava za avione i helikoptere, raketa za sisteme PVO, municije srednje kalibra preko tenkovskih i artiljerijskih granata, do pešadijskog naoružanja kao i dodatne količine municije malog kalibra za streljačko naoružanje i minobacačke mine. U skladu s tim, Srbija je na svjetskom tržištu prepoznata kao zemlja koja, između ostalog, proizvodi kvalitetnu municiju malog, srednjeg i velikog kalibra, uključujući granate 155 mm, ali i minobacačke mine različitog kalibra, pa bi potencijalno ovo bio prostor za interesovanje Izraela, kaže Radulović. Granate od 155 mm trenutno su potražni na brojnim svjetskim ratištima, uključujući rat u Ukrajini, a u Srbiji njihov proizvođač je Krušik iz Valjeva. Još jedan stručnjak za naoružanje koji je želeo da ostane neimenovan, istakao je da bi Srbija mogla da ponudi Izraelu i eksploziv kao komponentu za njihovu domaću proizvodnju. Pre 2023. godine izvoz naoružanja u Izrael nije bio značajan. Izvoz u Izrael se posljednji put pominje u godišnjem izvještaju Ministarstva za trgovinu za 2020. godinu, kada je izvezeno naoružanje vrijedno 554.000 evra, i to bombe, torpeda, rakete, projektili, ostale eksplozivne naprave, municije i upaljači za tu municiju. Iako je destinacija bila Izrael, među krajnjim korisnicima su navedene i druge zemlje, kao što su Slovačka i Senegal, što ukazuje na to da je deo naoružanja reizvezen preko Izraela. U martu, aprilu i junu 2023. godine državno preduzeće Prvi Partizan iz Užica, poznato po proizvodnji municije, izvezlo je u Izrael robu vrednu 1.140.500 evra, pokazuju izvozni podaci sa portala koji sakuplja informacije državnih institucija, a u koje BIRN ima uvid. Također, u martu iste godine, srpska kompanija EDEPRO izvezla je u Izrael robu vrednu 285.768.000 evra. EDEPRO je dominantno privatna kompanija koja blisko sarađuje sa državom, a u njoj 2% vlasništva posjeduje upravo Jugoimport SDPR. I dok se danas oružje Srbije šalje za Izrael, nekada je bilo obratno. Politička situacija bila je jednako delikatna. Izrael se konstantno povezivao sa prodajom oružja vojnim snagama bosanskih Srba u periodu između 1992. i 1995. kada je na snazi bio embargo na izvoz oružja i vojne opreme u zemlje bivše Jugoslavije. Vrhovni sud Izraela 2016. godine odbio je zahtjev za otkrivanje podataka o navodnom izvozu oružja u bivšu Jugoslaviju tokom konflikta u Bosni i Hercegovini u tom periodu, navodeći da bi objavljivanje traženih informacija moglo nanijeti štetu nacionalnoj sigurnosti ili spoljnim odnosima. Kao dokaze da je do isporuke oružja vojsci Republike Srpske došlo, pravnici koji su zahtijevali otkrivanje podataka navode izveštaj Holandskog instituta za ratnu dokumentaciju iz 2002. u kome se kaže da je Izrael navodno isporučio oružje snagama bosanskih Srba 1992. godine, kada je počela opsada Sarajeva, kako bi opsadne snage omogućile većini pripadnika jevrejske zajednice da napusti ovaj grad.
Bilo je više indicija o umešanosti Izraela. Na kraju 1994. godine pretraga ostatka minobacačke granate na Sarajevskom aerodromu otkrila je da su se na granati nalazila hebrejska slova, a u avgustu 1995. godine u informativnoj emisiji izraelske televizije objavljeno je da su privatni dileri oružja iz Izraela snabdevali vojsku Republike Srpske. Ovo se moralo dogoditi u saglasnost vlade, navodi se izveštaju Holandskog instituta za ratnu dokumentaciju. Srbiju i Izrael vežu i druge kontroverze. U aprilu ove godine izraelski ambasador u Srbiji Jahel Vilan rekao je da Izrael nikada nije prihvatio karakterizaciju zločina u Srebrenici kao genocid, suprotno odlukama Međunarodnog krivičnog suda u Hagu. Izrael je u maju ove godine bio među državama koje nisu glasale u Generalnoj skupštini UN-a da se 11. jul proglasi Međunarodnim danom sećanja na žrtve genocida u Srebrenici. A spoljnopolitički analitičar Boško Jakšić kaže da srpske vlasti i prorežimski mediji takvo ponašanje Izraela tumače kao podršku, ističući da je to pogrešan zaključak. Naravno, mi sve tumačimo na emotivan način. Izrael ne priznaje genocid u Bosni da bi se odbranio od optužbi za genocid u Gazi, zaključuje Jakšić. Također, pored tri leta iz Beograda u februaru i martu, aprilu, kao i tri leta u maju, novinari su identifikovali još dva leta za Izrael, a to je iz Niša. Dakle, krajem prošle godine, 28. decembra, izraelski avion C-130 sa serijskim brojem 420 odletio iz Niša za vazduhoplovnu bazu Nevatim, odredište i ostalih izraelskih vojnih aviona. Drugi let iz Niša dogodio se 15. maja ove godine, kada je Antonov AN-12BK u vlasništvu ukrajinske transportne kompanije odleteo za Tel Aviv. Antonovi su stari avioni sovjetske proizvodnje koji se neretko iznajmljuju za transport naoružanja i druge opasne robe. Izraelska vazduhoplovna uprava je 2013. godine ovlastila baš ovog Antonova registracije da prenosi eksploziv iz Njemačke u Izrael. Također, u julu 2022. godine jedan Antonov AN-12 se srušio u Grčkoj sa 11.500 tona naoružanja srpske proizvodnje, a njime je upravljala ukrajinska kargo aviokompanija Meridian. Tom prilikom poginulo je 8 članova posade. Okolnosti nesreće do dan danas nisu razjašnjene, a nisu objavljena ni imena žrtava. A vama, dragi prijatelji, veliko hvala da kažem na strpljenju i što ste ostali do kraja ovog članka. Također, bilo bi mi veliko zadovoljstvo ako bi vaše mišljenje o ovoj temi napisali u komentarima. Do sljedećih videoklipova. Veliki pozdrav!